بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Zahvala pripada uzvišenom Allahu, neka je salavat i salam na našega poslanika Muhammeda. Poštovana braćo u dini islamu, evo proučili smo posljednja 3 ajeta druge, najduže kuranske sure Al-Bakare. Taman godinu i pol družimo se sa ovom surom. Ako Bog da, danas ćemo uvjetno kazano završiti, pa ako Bog da sljedećeg puta prije džume učimo jedan novi ciklus. Ovo je bio tefsir. Želja nam je bilo da naučimo konkretno neke stvari, ali čisto da vidimo pristup Kur'anu. Pokušali smo da prilazimo Kur'anu sa otvorenim srcima i umoma i da pokušamo čitati Kur'an kroz naše živote, a ne kao neku knjigu koja nema veze sa svakodnevnim životom. Dakle, to je suština bila ovog pristupa. Naravno, ostaje poruka da se svi družimo sa Kur'anom, a sljedeće sedmice, ako Bog da počnemo u novoj godini po Isao, alejhi selam, malo ćemo se baviti fikhom ili propisima pravnih. Počev, znači, od osnovnih islamskih dužnosti, dakle, od čistoće kao preduvjeta za namaz, posta, zekata, hadža, dakle, osnovni propisi. Vidjet ćete koliko tu ima mnogo stvari koje su interesantne i koje je važno i korisno, dakle, znati. Pa to će ujedno biti prilike, ja želim malo više interaktivnije vrijeme pred džumu, da vi možete postaviti konkretna pitanja. Ako vam nešto nije jasno, kako se nešto obavlja. Dakle, vi, da vidimo otprilike o čemu vi razmišljate i šta su vaše dileme. Eto, ako budu sljedeći put. A evo danas završavamo sa ovim ajetima. Prije svega ova zadnja 2 ajeta što smo proučili, vjerovatno vam zvuče poznato, vrlo su onako često i učimo tradicionalno. Amen ar rasul, la yukellifullah. To su 2 ajeta na kraju ove časne sure koji su objavljeni prema hadisu Muhammeda sallam na nebesima. Mi znamo šta je mi'rađ. Uzdignuće Muhammeda sallam iza 7 nebesa kad je razgovarao sa Allahom. I tada, tokom mi'rađa, prema hadisma vjerodostojnim, Muhammed a.s. je objavljena sura El-Fatiha. Što govori
o važnosti. Znate, ostalo je sve dok je Muhammed bio na zemlji. Ko što je objavljen post, hadž, zekat. A iznad arša je objavljena Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, majka Kur'ana. Ova dva ajeta zadnja, što smo sad proučili, što govori o njihove vrijednosti. I treća stvar, namaz je objavljen iza sve nebesa. Dakle, sve ostale dužnosti Muhammed a.s. je dobio kao poslanik na zemlji. A kad ga Allah pozvao iza 7 nebesa, kad je vidio džennet i džehennem, i kad je razgovarao sa Allahom bez posrednika, nije ga vidio, ali je razgovarao sa njim direktno, tad me Allah propisao namaz. Klanjanje. To je sveta dužnost muslimana. To je emanet koji nam je Bog dao. Zapamti, on te stvorio da mu klanjaš. Uz ostale aktivnosti, to je njegovo pravo, Božje pravo kod mene, kod tebe, a naša dužnost. Da mu padnemo na sečdu. Zapamtite to, najbolji djelo. To je tako Allah odredio. Namaz. Ja hoću namaz. Ja sam Bog gospodar. Robe, moraš mi klanjati. Zapamti. Sad da se vratimo na ova zadnja dva ajeta. Kaže Muhammed a.s. Ko prouči ova dva ajeta u noći, bit će mu dovoljno. Sad tumače, šta znači bit će mu dovoljno? Kažu neke zaštita kuće, porodice i svega. Mi danas imamo mnogo problema, jel? Često kažem, pa ne beričete u kući, vala, neka pritisak, neki svađa, neka netrpeljivost, brašni, drugovi, djeca, imetak, jel? Evo jedno od rješenja. Uzmi Kur'an, otvori i onako iskreno, ako barem prijevod značenja, pročitaj u svojoj kući. Zadnja dva. Kažem, da sam, ko prouči u jednoj noći, ta dva ajeta, kaže, dosta mu je. Od zaštite, zadnja dva. Od sure Bekara. Da, ovo što sam prvi. Zašto od šejtana, od problema, unosi beričet u kuću. Kaže isto tako u komentaru, pošto treba noćni namaz se klanja, pa kaže ako čovjek ne klanja, taj noćni namaz, što je odlika česti Allahovi robova, kaže to mu je dovoljno kao zamjena za. Kaže, neće se proučiti ovi ajeti u kući, a da šejtan neće ne pustiti u kuću. U 3 noći. To su hadisma na sada. Sad koliko mi to radimo? Nismo ni pokušali. Pa evo konkretan savjet, dakle, zadnja dva ajeta, sami s abdestom, pročitati pred spavanje, na glas, razmisliti i tako dalje, u kući, radi počete, radi popravljanja situacije. Kaže uzvišeni Allah prijevod značenja, Allahu je sve što je na nebesima i što je na zemlji. Sve što je na nebesima. I to spomenuo je riječ semavat, nebesa. Dakle, ovo što mi vidimo je prvo nebo. Čitav univerzum, kosmos, koliko je to. Kaže Allah sad, kosmologija, sve što je na nebesima, sve što je u svemiru, univerzumu, sve Allah. On je to stvorio i pod njegovom vlašću upravo. I na zemlji. Pogledajte ovu zemlju koliko država, koliko ljudi, koliko životinja, pa u dubinu, pa u širinu, pa one šume, pa... Vidite kako su jake te riječi. Ko je Allah? I onda se vraća nama. Pa kaže, ako vi, kaže, budete pokazivali ono što je u vašim dušama, u vama, ili vi to krili, to su najdoblje stvari. Ja sad nešto vama pričam, ali ima nešto opet u mom srcu, jel tako? Nekad mi jedno pričamo, ali nešto tajimo, krijemo to. Kaže, ali eto to što krijete, najdublje, jel to vi rekli ili ne rekli? Kaže, to Bog zna, Allah, ja to znam. Kaže, šta je u vama? Zamislite sad, nebesa, univerzum, zemlja, vi i vaše duše. Opet je to tako duboko. Možda i dublje nekog univerzuma. I ko šta znači prsa i um i koje su to dubine? Pokazivali to vi ili krili, Allah će vas zato pitati. On to zna. Oprostit će onome kome on hoće. Interesantno, prvo je rekao oprostit će, jer je Allahova milost veća od njegove srdžbe.
a kaznit će onoga koga on hoće. Allah sve može, kaže Bog. Allah sve može. Poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje od gospodara njegova i vjernici. Evo i nas ovdje. Kaže, vjerujemo u Allaha, u meleke, u knjige njegove, u poslanike. Muslimani vjeruju i u Musa, poslanika, kojeg Židovi prisvajaju kao svog, u Ibrahima, kojeg i Židovi kršćani prisvajaju, u Isusa, Isaa, vjerujemo ga, volimo ga, poštujemo ga i vjerujemo i u poslanika Muhameda. Kršćani odbacuju Muhameda, Židovi odbacuju Isusa i Muhameda. Jedino muslimani prihvataju sve poslanike i vjeruju da su svi došli sa jednom iskrenom vjerom, islamom. A to što je danas prisutno od religija, to su sve izmijenjene verzije islama. Ljudi su izmijenili ono što su poslanici donijeli. Pa je Musa donio islam, pa ga Židovi izmijenili, danas imamo židovstvo. Kršćani, Isa donio im islam, vjeru jednog Boga, oni izmijenili i uzeli ga za sina Božijeg i njegovu majku kao Bogorodicu. A mi nijednog od poslanika ne odbacujemo i oni govori, čujemo i pokoravamo se. Slušamo i pokoravamo se. I oprosti nam, Gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Vratit ćemo se. I ovo je interesantno, podsjećamo, tamo negdje na početku sure Al-Bekare, Allah opisuje i Židove kršćane da su oni slušali, i danas to je fenomen kod muslimana, sluša, ja slušam tebe, ja sve znam što si ti rekao, ali nema pokornosti, neće da se mijenja, neće da slijedi, neće da to pretoči u djelo. Jer vidite šta znači pravo slušanje. Možeš ti mene slušati, ali da li ti to prihvataš, da li si spreman da to primjeniš u svom životu? Oni su rekli, slušamo mi tebe, vasajna. Ali vala, nećemo mi tako raditi. A ovdje kaže, vjernici kažu poslaniku, semijana, Allahu poslaniče, slušamo tebe i Božje riječi, ata'na, i pokoravamo se. I mi ćemo to da radimo. To je istinska vjera. Vidite kako Allah završava suru. Eto vam primjer onih koji nisu slušali kako treba. Nisu bili pokorni. A budite vi od onih koji slušaju i koji to prihvataju, koji su spremni da se mijenjaju, da se popravljaju. I na kraju, zadnji ajet čitam i neka ovo bude dova. Svi ćemo govoriti amin, jer je ovaj zadnji ajet u formi dovi, molbi Allah. Allah nikoga ne opterećuje preko njegove mogućnosti. U njegovu korist je dobro koje učini, a na njegovu štetu zlo koje uradi. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili što greškom učinimo. Amin. Gospodaru naš, ne tovari na nas, nemoj nas opterećavati onim što je bilo opterećenje na one prije nas. Gospodaru naš, ne stavljaj nam u dužnost ono što ne možemo podnijeti. Pobriši grijehe naše i oprosti nam i smiluj nam se. U komentaru, oprosti nam ono što učinimo loše prema sebi, prema tebi i prema drugim ljudima. Sve nam oprosti, obriši. Ti si gospodar naš, pa nam pomozi protiv naroda koji ne vjeruje. Jer živimo, nismo sami, nije samo vjernici. Oko nas su šeitani i duhovni, i ljudski, i džinski. Svakakvi ima šeitana i neprijatelja. Valja opstati na pravom putu. Molim Allah da vas nagradi i da nam svima pomogne da nam Kur'an bude uputa i da slušamo i da se pokoravamo. Amin, ja rabbal alamin.